U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Evo nas, braći i sestre, stigo smo do druge nedelje Svetog Velikog Posta. Još pred nama ima 5 nedelja. Šta je Sveti Veliki Post? To je, kako kažu crkvene himne i pesme, jedna morska pučina preko koje mi treba da pređemo u našoj lađi, u našem malom čamcu. Ali na toj pučini ima mnogo opasnosti. Veliki su talasi, doju silni vetrovi, oko nas kreću se ajkule i razne druge zveri morske. I mi se nalazimo u velikoj opasnosti na tome putu. Ko nam tu može pomoći? Samo dobar krmanoš na našoj lađi. Ako je on dobar i zna čudi mora i rukopolja dobro lađo, mi ćemo stići u tiho pristanište. Ako je on neiskusen, ako smo mi nemirni na lađi, ako mi činimo ono što ne treba na lađi, onda prijeti opasnost da budemo i potopljeni. Tako da je u stvari Veliki Post jedno putovanje naše koje traje 7 nedelja i vodi nas u tiho pristanište Vaskrsenja Hristovoga. U toku Velikog Posta postoje mnoge opasnosti, vrebaju mnoge opasnosti. Đavo tada naročito napada čoveka za vreme posta, za vreme molitve, za vreme kada se sprema za sve to pričešće, onda mu podmeće razne rđave misli, nagonjuje, podstiče ga da se svađa sa drugima, da se suži sa drugima, da laže na druge, da kleveta, da ogovara i tako dalje. Da činimo sve ono što Bogu nije milo i drago, to đavo nas nagovara da činimo, ali Bogu hvala, ne može da nas natera. Gospodu, ne daj tu snagu i to pravo. On može samo da nas kuša, a ne da nas primora na greh. Na greh pristajemo sami i zato smo i odgovorni za ono što činimo. Danas je divno Sveto Evanđelje koje govori, čuli ste, onome raslabljenome koga su četvorica doneli na odor njegovom. I pošto nisu mogli da priđu do Gospoda Hrista i da zamole za isceljenje svoga prijatelja, oni su se popili na krov, raskopali krov i spustili pred njega odar sa bolesnikom. A Gospod, videći veli evanđelje, veru njihovu, veru oni koji su ga doneli, on reče uzetome, sinko, oprašta se grezi tvoji. I onda počeše oko njega u misli, u srcima svojim, da mu gunđe i misle razni križnici fariseji, ko je ovaj da je greh oprašta? To samo Bog može da uradi da greh oprašta. Ko je huli na Boga tako? A Gospod Hristo, znajući tajne srca njihoga, kaže, što tako mislite u srcima vašim? Šta je lakše reći bolesniku ovome? Oprostiti se gresi ili reći, uzmi odar svoj i idi domu svome. I da znate da sin čoveči, to jeste da Gospod Hrista ima pravo oprostiti grehe na zemlji. I onda reče uzetome, ustani, uzmi odar tvoj i idi domu. I čudo se zbilo pred očima cijelog naroda, a bilo ih je mnogo, i u prostoriji i pred vratima, kako kaže evanđelje, ustade je bolesnik, posle dugo godina nepokretnosti bio je oduzet sav, uze odar svoj i izađe pred njima. Ovo čudo, braćo i sestre, ponavlja se već 2000 godina, ne na nekome tamo uzetom ili rastavljenome, nego na svakome krštenom čoveku. Jer svi mi poslije krštenja našega i grešimo.
i postajemo dušom raslabljeni, slabi, bolesni, skloni na zlo, izbjegavamo ono što je dobro, a težimo onome što je rđavo. I Gospod čeka da i nas neko donese pred njega ili da dođemo sami ako možemo, da i nama kaže oprašujte se gresi. Kada to nama govori? U svetoj tajni pokajanja i ispovesti. To je jedino sredstvo i način da čovjek može dušu svoju da očisti od grehova koje je učinio poslije krštenja. Ne postoji drugi deterđent, ne postoji drugi način da se duša može očistiti i izlečiti od svojih grehova i svojih grehovnih rana. Dakle, Gospod nas čeka, pogotovo za vreme Svetog velikog posta, da svi mi pristupimo svetoj tajni pokajanja i ispovesti pred duhovnikom, da sve grehe ispovedimo Bogu, ali pred crkom njegovom, pred duhovnikom i da preko njega dobijemo oprošte grehova. I da čujemo one blažene reči, ustani, uzmi odar svoj i idi domu svome. Šta je naš odar koji treba da uzmemo? To je ono što je rekao Gospod jednom prilikom, ko hoće za mnom da ide, neka uzme krst svoj i ide za mnom. Uzevši krst naš i krenuši za Gospodom, jeste u stvari isto ono što se desilo danas u Evanđelju, da uzmemo svoj odar i da idemo domu svome. Jer gde je naš dom? Naš je dom, Carstvo nebesko, Gornji Jerusalim. Tamo gde je Hristos, tamo je i naš dom. On nas tamo čeka u svome carstvu da nam daruje šta? Da nam daruje život večni. Radi toga je i došao na zemlju. Živio sa ljudima, postradao od ljudi, bio raspet na krstu, sahranjen, vaskrsao i uzeo se na nebo radi nas ljudi i radi našeg spasenja. Da bi ljudima darovao život večni. Od nas zavisi da li hoćemo da prihvatimo taj njegov božanski dar, jer niko nam ne može dati ni takav, ni veći dar od toga koga nam Gospod daje i obećava. Ali mi treba zato da ostanemo na njegovom putu, da idemo za njim noseći krst, ne njegov, nego svoj. Njegov krst je pretežak za naša ramena. On je uzeo svoj krst na Golgotu, a mi naše životne brige, nevolje, stradanja, progone, to je naš krst, to je ono što treba da primamo od Boga kao dar iz božanske ruke, da primamo sa smirenjem, sa trpljenjem i sa blagodarnošću Bogu. Jer samo tako idući za Gospodom i noseći krst svoj, mi ćemo stići u sveto i slavno vaskrsenje njegovo, ali i u naše vaskrsenje, u posljednji dan kada Gospod ponovo dođe, da sudi živima i mrtvima i da svakome da po delima njegovim. Neka bi nas Gospod udostojio tada molitvama svetih hodnika svojih i današnjeg velikog sveta Grigorija Palame, kome je ova nedelja posvećena, svetog Benedikta Nursijskog i svih naših sveta iz roda našega, da i mi ostanemo na putu Hristovome, na putu svetih otaca i svetih apostola, da čuvamo veru svoju pravoslavnu i da se trudimo da po njoj živimo, da izbjegamo grehe svoje i da se kajemo za one koje smo po slabosti svoje učinili. A onda Bog će dati svoju blagodat, pa će biti i rezultata i mi ćemo dostići i ostvariti naš cilj radi koga i postavimo ovdje na zemlji. Neka bi Gospod dao da svi nađemo u njegovom vaskrsnom carstvu i tamo sa svima da slavimo njega, čudesnog Gospoda Hrista, sa Otcem i Duhom Svetim, za sve vekove i svu večnost. Amin. Evo, sad će on to rekao.